Po stopi prirodnog priraštaja opština Majdanpek se već godinama nalazi na dnu lestvice opština u Srbiji. O merama koje opština preduzima u cilju promene demografske slike, ali i pomoći Republike s druge strane, danas je profesor dr. Slavica Đukić-Dejanović, ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku, u Majdanpeku razgovarala sa predsjednikom opštine Dejanom Wagnerom i predsjednikom Skupštine opštine Slavišom Božinovićem. Kad ljudi imaju uslova da žive i rade, da planiraju svoju porodicu, možemo govoriti o boljoj demografskoj budućnosti i opštine Majdanpek i Bora. Ja bih podsjetila da je prosek starosti ljudi koji žive u Majdanpeku preko 45 godina, da se na 1000 stanovnika rodi između 7 i 8 beba u jednoj godini, a umre 20 ljudi. Da taj negativni prirodni priraštaj koji pominjete je sa tendencijom daljeg povećanja i da pored negativnog prirodnog priraštaja migracije su drugi veliki problem i oni koji završe srednje škole ovde odlaze i mi imamo razuđenu veliku opštinu koja je nažalost depopulaciona. Izmenama zakona o finansijskoj podršci porodici i činjenicom da do 10. godine deteta porodice dobijaju za treće dete 12, a za četvrto dete 18.000 mesečno i mere koje opština Majdanpek ima na tom planu za treće i četvrto dete su zaista dobra jedna sinergija. Međutim, mi smo se ove godine opredelili da kao kabinet koji se bavi upravo demografijom i populacionom politikom podržimo vrlo konkretno predškolsku ustanovu koje je potrebno bilo da sa investicijom od 5 miliona popravimo salu za fizičke aktivnosti, sanitarne čvorove, da podignemo nivo edukacije u reproduktivnom zdravlju na viši nivo, jer su maloletničke trudnoće i nedovoljno znanja iz ove oblasti takođe jedan problem i upravo sa gospodinom predsjednikom opštine i predsjednikom Skupštine smo razgovarali na koji način ćemo tu saradnju u narednom periodu zaista podići na viši nivo i činiti korake napred. Zaključili smo da je ovo početak ili bolje rečeno da ovakav vid saradnje treba nastaviti i u narednim godinama i da trebamo iznalaziti takve projekte koji će dati najbolje efekte. Prvo želim da se zahvalim našoj gošći ministarki Slavici Đukić-Dejanović i njenom ministarstvu što su odvojili sredstva za nas značajna, to su 5 miliona dinara za našu ustanovu, dečju ustanovu Mariju Munčan i da kažem da smo se u načelu dogovorili da jednu ovakvu saradnju, ovakav vid projekata nastavimo i u narednom periodu. Nakon sastanka u opštini, ministarka Slavica Đukić-Dejanović obišla je predškolsku ustanovu Marija Munčan, u kojoj će kabinet ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku finansirati obnovu i adaptaciju fiskulturne sale, kao i dodatno opremanje ove ustanove.